Na izgradnju tek jedne četvrtine autoputa Bar Boljare bit će potrošeno blizu milijarde eura novca crnogorskih građana, gotovo bez ikakve kontrole Skupštine, saopšteno iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora. Komentarišući odbijanje vlasti da se formira posebni skupštinski odbor koji bi pratio sprovođenje zakona o autoputu, Dejan Milovac iz Mansa je ocijenio da se na taj način ostavlja ogroman prostor za zloupotrebe vlade i sa njom povezanih privilegovanih kompanija i pojedinaca. Time je, kako je dodao, još jednom postalo potpuno jasno kome ne odgovara transparentnost kompletnog posla i parlamentarna kontrola rada vlade u ovom investicionom poduhvatu.